U salonu Volkswagen Porsche Beograd Sever promovisan je početak glasanja u ovogodišnjem ciklusu izbora za automobil godine i MIS kao prateću manifestaciju. Pored eminentnih gostiju, novinara i predstavnika medija, prisutni su bili i neki od zastupnika automobilskih marki u našoj zemlji, čiji su se modeli našli među ovogodišnjim kandidatima za titulu Net Auto 2011. Deveti put za redom organizujemo izbor za internet automobil godine i kao prateću manifestaciju izbor za MIS Net Auto 2010. Tu je i 36 devojaka koje su u toku godine se fotografisale uz automobile da bi posetioci našeg portala mogli svojim glasovima da izaberu 12 sa kojima ćemo da organizujemo modnu reviju u hotelu Hyatt na svečanoj dodeli nagrade Net Auto 2011. Ono što je zanimljivo, to je da ćemo ove godine svim zainteresovanima omogućiti da i putem našeg sajta mogu da vide u direktnom prenosu šta će se događati u hotelu Hyatt 7. februara 2011. godine. Od 1. decembra 2010. do 31. januara 2011. glasaće posetioci portala kako bi se došlo do 12 polufinalistkinja, da bi na završnoj manifestaciji u hotelu Hyatt Regency Beograd početkom februara gosti imali 6 finalistkinja, od kojih žiri proglašava dobitnice titula MIS i MIS fotogeničnosti Net Auto 2010. Postupak glasanja je jednostavan. Potrebno je samo da se čekira jedan od automobila ili fotografija jedne od kandidatkinja za MIS i sve ostalo će obaviti kompjuter. Predviđene su i nagrade i pokloni za neke od onih koji su glasali putem interneta. Svakako je najzanimljivija Volkswagen Polo, aktuelni pobednik Net Auto 2010, koji će za jedan vikend uz plaćeno gorivo da dobije jedan od internet glasača. Poklone su svojim posetiocima koji budu glasali obezbedili i prijateljski sajtovi preko kojih će također moći da se glasa www.automagazin.rs, www.nacionalnaklasa.com, www.autoblog.rs, www.autoportal.rs, www.bsprodukcija.com.